sada vas vodim u hotel Holiday Inn, gdje je 9. i 10. novembra održan High Files show. Ljubitelji dobrog zvuka i video tehnike imali su priliku da uživaju na najvećoj manifestaciji ove vrste u Srbiji. Ovo je 10. predug Hi-Fi show. Koji je koncept cijelog sajma? Koncept je od starta bio i ostao promocija dobrog zvuka i dobre svijeti, s tim što je uvijek bio akcent na ovom zvuku. Dakle, u Holidayinu, u 6 konferencijskih sala i ovog grupa 5 hotelskih soba, predstavljamo najbolje, najsvežije, najzanimljivije Hi-Fi sisteme, što su kućne ozvučenje, nešto o čemu možete uživati u svojoj dnevnoj sobi ili spavaćoj sobi. Znači, izlagači su postavili neke sisteme kućnih bioskopa, jako ozbiljne čini mi se, ali pre svega akcija na nekoj high-end tehnici. Ko su sve izlagači, da li ima inostranih, da li ima domaćih i koji je koncept kada su u pitanju izlagači? Uvijek su u većinskom slučaju to distributeri iz strane tehnike, strane opreme, međutim ovaj put je imamo dosta veliki broj domaćih izvedača. Tu je firma BioNTX Audio koja proizvodi pojačala i dekonvertere vrhunske klase, znači viših cena. Tu je firma iz Šapca Dines koja je poznata domaćih publici već i sa ranijih sajmova koja je, da kažem, proizvodi pristupačnu tehniku, znači najbolji sa akcentom na pojačanje na kućnici. I možda nam zanimljivo udruženje 4 proizvedača domaće, znači firma Solines koja proizvodi gramofone, firma FTA koja proizvodi kablove, Fini iz Novog Sada koji pravi zvučnike i akustičke absorbere za akustike prostorije i firma Point iz Subotice koja proizvodi pojačala. Tako da ove godine imamo najveću podršku, je tako da kažemo, domaće proizvodnače. Šta je najzanimljivije? Prisutna je Yamaha, prisutni su neki zaista zvučni brendovi. Jesu, imamo najveće, kažemo, dva jako ozbiljna sistema kućnog bioskopa. U firmi Fora Audio tu je Yamaha sistem sa monitora audio zvučnicima. U pitanju je vrhunska procesor predpojačala i stavljaš svog Yamaha koji te predstavlja nove godine pre nekoliko mjeseci. A firma Player je postavila Kjef surround sistem sa Onkija pojačalima i sa Marens, također Andri Sirio. Opet da kažem, jedan jako ozbiljan AV sistem, znači nešto što bi mogu da ide neki veći prostor, ne samo obično da je sobe. Ono što je bio akcent prošle godine, to su bili gramofoni koji su postali potpuni hit u poslednje vreme za slušanje muzike. Ove godine su dosta priče i tim zvučnicima sa bežičnim sistemima, sa Bluetooth vezom. Gde mogu da se koriste takvi zvučnici i da li i dalje potražnja velika za gramofonima? Pa jeste, evo, ono što se zaboravio na pomen, znači imamo izlagače iz Slovenije. Ljudi prave jednu firmu koja izvodi Gauss Audio Technology, oni su već bili kod nas na sajmu koji prave zvučnike. Postoji još jedna firma, čuveni Mirko, gospodin koji su također bili kod nas na sajmu koji pravi vrhunski gramofon, vidjet ćete kako to izgleda, znači potpuni kraljan. Ima nekih izloženih slušalica, bežičnih zvučnika, mikrosistema, mini linija, nešto što, ajde kažemo, za prosječnog konzumenta ili teenagera, može se relativno malo para da ozvuči svoju spavaću sobu. Da li je sada hit imati zvučnike na otvorenom prostoru u baštama, dvorištima? Da, dosta proizvođača već pravi zvučnike koji su, ajde kažemo, znači predviđeni za sve vremenske uslove, pa tako neće ni kiša za smetati ili hladan vazduh. Tako da ima dosta sistema koje recimo mogu se povezati Bluetooth veze sa telefona i sa tableta i neki sistem koji se može poneti u ruci ili odeti u baštu ili pored bazena ili gdje god da se uživa dobro zvuku na apsolutno svakom mjestu. Ova manifestacija je dokazala da se ranije uređaju vraćaju u naš prostor, a savremena tehnika zadaje nove i više zadatke na polju audio i videotehnologije. Muzika.